potrebu da se zahvalim svim našim sugrađanima koji su podržali na prošlim izborima listu Aleksandar Vučić za našu decu, koji je na lokalu predstavljaju magistar Vladan Vasić. Svakodnevnim radom, zalaganjem i posvećenošću trudit ćemo se da to poverenje i opravdamo. Kao što znate, sinoć je usvojen zakon o budžetu Republike Srbije za 2021. godinu, koji smatram da posle Ustava je jedan od najbitnijih zakona koje donosi Narodna skupština i kao predstavnik Pirota u Republičkom parlamentu imam potrebu da i sa vama podelim nekoliko reči o tome. Naime, budžet za 2021. godinu oslanja se na dva stuba. Prvi je podizanje životnog standarda građana, dok je drugi podizanje kapitalnih investicija. Mi smo trenutno država sa najvećim rastom, odnosno najmanjim padom BDP-a u Evropi i planirano je za budžetom za 2021. godinu da stopa rasta BDP-a bude u iznosu od 6%. Malo je zemalja u svetu koje su sprovele ovako jake i snažne mere povodom pandemije COVID-19, i naša država je reagovala pravovremeno i odlučno da negativne efekte pandemije svede na minimum. I pored toga, naš javni dug nije prešao i neće preći budžetom za 2021. godinu stopu rasta od 60% BDP-a. Da smo reagovali dobro, ne kažemo samo mi, već kažu i ocene Međunarodnog monetarnog fonda i Evropske komisije. Država je sada realizovala i niz mera pomoći, ali tu se nije stalo, tako da će sredinom decembra biti uplaćena još jedna minimalna zarada za sve u ugostiteljskoj industriji, što podrazumeva ugostiteljske radnike, rent-a-car agencije, turističke vodiče i hotelijere. Osim toga, biće uplaćena jednokratna novčana pomoć sredinom decembra i svim penzionerima u iznosu od 5.000 dinara. Ukupna pomoć države od početka krize izazvane COVID-19 zajedno sa paketom novih mera iznosit će čak 700 milijardi dinara, što je 6 milijardi evra ili 12,7% našeg bruto domaćeg proizvoda. Pored toga, budžetom za 2021. godinu predviđeno je od 1. januara i povećanje penzije u iznosu od 5,9%, kao i povećanje zarada zdravstvenim radnicima u iznosu od 5%, kao i povećanje zarada svima u javnom sektoru u iznosu od 3,5%, dok će dodatno povećanje od 1,5% dobiti od aprila 2021. godine po švajcarskoj formuli. Upoređujući samo 2011. sa 2020. godinom, plata medicinskih sestara porasla je za čak 63%, odnosno za 22.300 dinara, dok je plata doktora porasla za 54% i posle ovog poslednjeg povećanja iznosit će oko 103.000 dinara. Nikad veća sredstva budžetom za 2021. godinu nisu opredeljena za kapitalne investicije. Naime, izdvojeno je čak 330 milijardi dinara, što je 5,5% BDP-a. Nastavit će se s izgradnjom puteva, novih industrijskih parkova i sa rehabilitacijom pruga, među kojima je i pruga Niš-Dimitrovgrad. Ono što je u ovom trenutku možda i najvažnije, nastavit će se sa ulaganjem u zdravstvo. Posle dve potpuno nove COVID bolnice u Batajnici, koja je već počela sa prijemom pacijenata, i bolnice u Kruševcu, opredeljena su sredstava i za izgradnju novih domova zdravlja u čak 4 opštine, kao i završetak Kliničkog centra Srbije u Beogradu i gradnja Kliničkog centra Vojvodine u Novom Sadu i Kliničkog centra u Kragujevcu. Za čak 22 zdravstvene ustanove potpisani su ugovori za rekonstrukciju, među kojima se nalazi i naša opšta bolnica u Pirotu, za šta je ukupno izdvojeno 15,2 milijarde dinara. Da je dobra saradnja države sa lokalnim samoupravama, imamo kao primjer i u našem gradu, i to pokazuju mnogobrojne saradnje lokalne samouprave sa skoro svim ministarstvima do sada. U budućnosti ja sam ubeđena da ćemo nastaviti takvu ili još bolju praksu, i to pokazuju i 60 miliona dinara koje je grad dobio od Ministarstva financija na predlog predsednika Aleksandra Vučića, i taj novac biće raspoređen kao
kroz rebalans već početkom 2021. godine, naravno za buduće investicije. Gledajući predlog odluke o budžetu grada Pirota, mislim da treba i tekako da budemo zadovoljni. Budžet za 2021. godinu veći u odnosu na 2020. za 16,19%, čak 17 programa biće finansirani i više od 300 miliona dinara opredeljeno je za investicije. Ono što je meni najviše privuklo pažnju, a verujem posebno i svim mladim ljudima, je izgradnja otvorenog bazena, što će u mnogome poboljšati uslove života u gradu, a od 2022. godine naši sugrađani neće morati da idu u babušnicu ili okolna mesta, već će to imati i ovde u našem gradu. Sve ove investicije podstiču rast ekonomije, zapošljavaju ljude, ali podstiču i privatne investicije. Na samom kraju želela bih da se zahvalim i svim zdravstvenim radnicima koji svakodnevno se trude i bore za sve nas i naravno zajedno sa odborničkom grupom Aleksandar Vučić za našu decu podržat ću odluku o budžetu grada Pirota za 2021. godinu kako bi nastavili da gradimo još jači i ekonomski snažniji Pirot. Hvala. Hvala.